Šta je sloboda i koliko ona vredi, posebno danas kod nas? Fakultet za medije i komunikaciju pripremio je skup koji se 11. februara održava pod nazivom Liberalne komunikacije 2016. ekonomija, politika, medije. Na skupu će učestvovati naši najugledniji mislioci i stručnjaci koji se zalažu za vrednosti slobode. Ljubomir Mađar, profesor ekonomskog fakulteta u Beogradu i doajen naše liberalne ekonomske misli. Boris Begović, profesor pravnog fakulteta i osnivač Liberalno-demokratskog centra. Danica Popović, profesor ekonomskog fakulteta u Beogradu. Vladimir Grigorov, filozof i ekonomista Instituta za ekonomsko izučavanje u Beču. Miroslav Prokopijević, naučni savjetnik Instituta za evropski studij u Beogradu. Ivan Milenković, filozof i urednik trećeg programa Radio Beograda. Dimitrije Boarov, novinar iz Novog Sada. Mija Tokićević, novinar iz Beograda i urednik nedeljnika Novi magazin. Novica Milić, profesor Fakulteta za medije i komunikacije iz Beograda. Skup je 11. februara popodne od 16 do 19 sati u kući kulture Fakulteta za medije i komunikacije na Terazijama. To je bivša zgrada Protokola. Pozvani ste.